Zvučalo je obećavajuće, ali od svega nije bilo ništa pa ni od najava Rašida Serdarova i Milorada Dodika u junu 2014. godine kada je najavljena gradnja hidroelektrane Mrsovo. Ja mogu još jedan put da ponovim filozofiju naše kompanije da treba da radimo bolje, da zarađujemo, da bi živjeli svi bolje. Što više da napravimo, koliko ćemo još napraviti, koliko više da napravimo radnih mesta, koliko hotela, koliko objekata. I danas smo krenuli da radimo, odnosno pripremne radove za izgradnju hidroelektrane koja će biti u najkraćem tehnološkom mogućem roku izvedena. Komsar odustaje od svih investicija u Srpskoj, a Elektroprivreda će prema svemu sudeći da otkupi koncesije od te firme, za procjenjuje se 180 miliona maraka, tako nešto nedavno je najavio i predsjednik vlade. Opozicija napominje da je jasno da su u pitanju lični interesi i ko zna kakvi mutni poslovi koji se lome preko leđa Republike Srpske. Ono što je očigledno jasno jeste da Serdarov mora biti isplaćen. Nema tu igara, to je suština da se uvijek neko ugrađuje u svim tim javnim poslovima Republike Srpske, a ako uradi sa Serdarovim ovo što najavljuju, da narod i građani Republike Srpske i Elektroprivreda plati otkup koncesija Serdarova u vrijednosti 180 miliona maraka, onda te koji učestvuju u tom treba javno povješati. To je minimum što treba uraditi. To je vrh ledenog brijega zvani organizovani kriminal vlasti Republike Srpske. Poslanici vladajućeg SNSD-a ne dijele pesimizam opozicije. Vlada tek treba da konačno odluči o ovom pitanju, tvrde, a različiti su i pogledi na to da li je Republika Srpska u poslu sa Serdarovim na gubitku. Mislim da Republika Srpska tu neće biti oštećena i ono što se često dovodi u zabunu je da udio Republike Srpske je od 10%. U stvari onaj udio koji se odnosi na infrastrukturu samoj termoelektrani. Znači Republika Srpska nikad nije dala dio već postojeće termoelektrane u Serdarovu. Ona je njen udio 10% onoga što Republika Srpska već ima i ono što je on dobio je koncesiju. Tako da što se tiče tih nekih stvari se po meni se stvaraju pretjerane konstrukcije. Posao sa Komsar Energy vlast u Republici Srpskoj je prije 5 godina predstavila kao jedan od najznačajnijih za razvoj Republike Srpske. Komsar je nedavno objavio da odustaje od svih ulaganja i da se povlači iz Srpske uz određene financijske uslove.